Direktor turističke organizacije grada Istočno Sarajevo Igor Ikonić istakao je da je uz dvije planinarske i jednu turističku tablu na potezu od Doline Mira preko Vrela Miljacke do Ravne planine postavljeno i 5 klupa i 12 putokaza, a sve da bi turistima omogućili bolju orijentaciju i ugodni boravak na tim turističkim destinacijama. Drago nam je što uopšte možemo, imamo priliku da sarađujemo sa turističkom organizacijom Republike Srpske na ovaj način. Pored ove tri table postavili smo i 5 klupa kao i 12 putokaza kako bi kompletan ovaj lokalitet i pješačku stazu koju smo nazvali Vrelo Miljacke označili i potencijalnim budućim turistima, gostima olakšali boravak i uživanje u ovim blagodetima prirode. Direktor turističke organizacije Pale Dragan Jakić pozdravio je aktivnosti turističke organizacije grada Istočno Sarajevo i istakao i da se turistička organizacija Pale aktivno uključila u realizaciju ovog projekta. Polako se zaista pozicioniramo kao opština Pale sa svim svojim sadržajima kao jedno adrenalinsko turističko mjesto koje pored staza za šetnju, ferata na Normaniji i izletišta na samom području opštine Pale, grada Istočnog Sarajeva, zaista postajemo sigurno prepoznatljivo mjesto za adrenalinski i avanturistički turizam. Predsjednik Speleološko-ekološkog društva Orlovača Mladen Samardžić istakao je da SED Orlovača podržava sve aktivnosti turističke organizacije grada Istočno Sarajevo. Meni je drago što smo zajedno sa turističkim organizacijama grada Istočno Sarajevo, opštine Pale i Republike Srpske realizovala projekat. SED Orlovača je učestvovala aktivno i ne samo na ovom projektu i svim ostalima koji smo radili ovdje što se tiče Istočnog Sarajeva, i moramo se pohvaliti da smo 9 projekata ove godine realizovali. Ne samo ovdje u opštini Pale i Vrelo Miljacke što se tiče ovih staza, već također na Trebeviću staze i jednu od manifestacija budućih medenim stopama. Drago nam je da nas podržavaju i nadam se da ćemo i dalje da sarađujemo. Projekat postavljanja infotabli, putokaza i klupa na lokalitetima Vrelo Miljacke, Dolina Mira i Ravna planina realizovala je turistička organizacija grada Istočno Sarajevo u saradnji sa turističkom organizacijom Republike Srpske, a uz pomoć turističke organizacije Pale i Speleološko-ekološkog društva Orlovača.